شرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dakle, braćo, stali smo prošli puta kod određenih haditha ili rivajeta koje smo navodili, koji su neki kod Buharije, i spomenuli smo ih i malo prokomentarisali. I zadnje što smo spomenuli jeste rivajet o porodici Jasirovoj. Sjećate se svi toga rivajeta da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme prolazio pored mjesta gdje su bili sakupljeni muslimani i koji su bili mučeni od strane mušlika zbog la ilaha illallah koji su nosili svojim prsima, i gdje je gledao svojim očima ubijanje muslimana, mučenje muslimana, zlostavljanje muslimana, a nije mogao pomoći. Najpreći je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem da u ovakvim trenucima i slučajima šta? Spriječi i zabrani. Pogotovo onaj koji je potpomognut od Allaha zebođale. Međutim, pući je riječi porodici Ali Jasir i kaže sabran Ali Jasir inna mav'idakumun dženne. Strpite se porodico Jasirova, zaista je vaše konačno odredište i vaše mjesto je u džennetu. Nakon toga što je viđeno da je ubijena Sumeja, majka Amarova, i nakon što su muslimani mnogi udarani, nije Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme sabrao ko seba sahaba i rekao idemo ovo da spriječimo. Naprotiv, kaže im šta? Selite se u Abesiniju. Jer ovdje je teško biti musliman. Dobro. Braćo, kako ovi hadithi koji smo spomenuli da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao klanjati u Kaabi, onome dijelu Kaabe, ako se sjeća Hijrul Kaabe, a da ga povlače za njegovu odjeću tako da mu ostaju otisi na njegovom tijelu i da bacaju drob na njegova leđa i da hoće kamenom da mu glavu smrskaju, svi rivajeti kod Buharije. A da poslanik sallallahu alejhi ve selleme ništa ne preduzme. Kako kad se to suprotstavlja ajetima? Na prvi pogled. Allah Đelešanu, između ostalo, kada govori priča između Lukmana i njegovog sina. I kaže mu, između ostaloga, Lukman, وَأْمُرْ بِالْمَعْرُوفِ وَنْهَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَصْبِرْ عَلَى مَا أَصَابَكَ. Naređuj, pazite, naređuje svome sinu, وَأْمُرْ بِالْمَعْرُوفِ, naređuje svome sinu, kaže, naređuj ljudima i poziva ljude ka dobru. وَنْهَ عَنِ الْمُنْكَرِ, i zabranjuj ono što je loše. Naredba. Zar može biti išta lošije od toga da mušnici oko Kabe imaju 360 kipova? Rivajet kod Buharije. Rivajet kod Ibn Hibana. 360 kipova su ih oko Kabe su svojih stavili. I unutra Kabe. A Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u njoj klanja i kod nje klanja. Jer ima većeg zuluma. Ima većeg šara od ovog, braćo. Da dođeš ti kao muvahid u Allahovu kuću, koja je prva sagrađena na zemlji, koju su sazidali ko? El melaike, meleki. A zatim u toj kući ljudi robuju šeitanu, iblisu, lanetullahi alej, i robuju tagutu, a ti kao muvahid ne možeš. I naređuje ovdje Lukman svome sinu. Zar nije preći poslanik sallallahu alejhi ve selleme toga? Da naređuje na dobro i vraća od zla. Kako kad kaže, između ostalog, Allah azza wa jalla, wal takun minkum ummetun,
يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Neka među vama bude skupina, umme, koji će pozivati يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ, koji će pozivati dobro. Ovdje hajr, naćete braću u tefsiru, recimo Ibn Kathira, kaže ovo, odmah se ovdje kaže, rekao je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, bilježi Ibn Mardawej, da je ovo, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, rekao, el hajru, kaže, kitabullah ve sunneti. Kaže ovdje ovo hajr dobro, kaže, jeste Allahova knjiga i sunnet moj, odnosno sunnet Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ovaj hadith je, braćo, slab. Ovaj hadith je slab, to je ono što ja znam, Allah zna najbolje. Nećete ga naći u knjigama, one koje su autentične, koje su onaj, jake kod ehli sunneta al džamata. Jedva sam ga našao. Ne se. Znači nije. El hajr ovdje jeste svaka vrsta dobra da pozivaš u njemu. Jedu'une ila al hajr. Neka bude skupina koja će pozivati dobru. Vajamurune bil ma'ruf. I koji će naređivati, pazi, naređivati na ono što je opće poznato od dobra. I koji će sprečavati loše djelo, naređivanje. Zar nije Allah poslanik sa najprečivog ajeta, a zatim vjernici? A? Bilježi vam u Tirmizi hadith. Hadith, braćo, vjerujte, koji kod insana budi čežnju i budi strah. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u rivajetu koji kod Tirmizije sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Yati ala an-nasi zamanun. Doći će, kaže, ljud, na ljudima, ili doći će vrijeme, ili doći ljudima takvo vrijeme. As-sabiru ala fihim ala dini, kaže, onaj koji je strpljiv među tim ljudima na svojoj vjeri, u vjeri koju praktikuje, kekabidin ala ljemr, jeste poput onoga koji svojim rukama uhvati žar. Zamislite sad žar, ovako ćemo reći. Zamislite usijano željezo. Odjete kovaču da vam nešto uradi ili potkuje sikru, vidite kako on stavi tamo. Užari se. Zamisli sad da take ti dvije tru uzimaš u svoje ruke. Adija, kako se osjećaš? Vrelo. Vrelo. Peče bola, meso. A, jel tako? Dimi se, puši se. Tvoje ruke gase ono željezo. Ovo je ono što je obećano i meni i tebi. Kaže ovdje su hadithu as-sabirun, strpljivi na tome, koji se bude strpio na iskušenjima koji bude imao u svojoj vjeri među ljudima u kojim bude živio, jeste poput onoga koji će ovo držati u rukama svojim. Ko se ne strpi, uradit će medveđu uslugu. Uradit će nešto što nije sa šerijetske strane opravdano. Ali strpljivi će trpiti i osjećati se kako? Ovako će se osjećati. Da je samo naređivati ljudima i zabranjivati ljudima, naređivati na dobro i zabranjivati i odvraćati od lošega, bez posljedica, svako bi to radio. Svako bi to radio. Ali onda bi šta se pojavilo u društvu? Nered ili red? Nered. Jer kažu islamski učenjaci, između ostalo, osnovni pravila po pitanju naređivanja na dobro, i odračno zaista kaže, ne smije se ljudima, odnosno ne smiju se ljudi odvraćati od onoga što je predmet razilaženja kod islamskih učenjaka. Jedno od pravila, braću. Ne smiješ odvraćati ljude koji je kod tebe munker, loše, pokuđeno, a kod drugih islamskih učenjaka šta? Djelo koje je labe sebi. Prolazi. A najviše gotovo grešaka sa gotovog pravi na ume. Sitnice.
koji ti smatraš munkerom i pokušavaš ljudima to zabraniti, međutim kod drugih islamskih učenjaka taj stav je šta? Opravdan, on ga je branio u nekim svojim određenim dokazima. I mezheb svoj potkovao sa tim. Ali ti ne znaš. To je. Braćo, ima onih koji kažu sve ste vi mekušci. To je sve mehko, labavo, popušteno. Gdje je hrabrost? Zakaže, ne kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, inne afdal al džihad. U rivajetu kod Tabarani, afdal al džihad. Kelimetul haqqi inde sultani džairin. Kaže, zar nije najbolji džihad, borba na Allahovom putu, da kažeš riječ istine nepravednom vladaru? Ovaj rivajet je vjerodostojan. Zar nije, kaže, najbolji džihad da kažeš nepravednom vladaru riječ istine? I onda sa mimbera će održati ders i uputit će imenovati nekoga i uputit će mu riječi. I održat će ovako ders i snimi se ders kako on kritikuje toga i toga. I kaže, evo mi ispoljavamo ovu vrstu džihada. Ovo sve ostalo je šta? Skresano. Braćo, ne razumiju sunnet Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, niti hadis. Zašto? Zato što se kaže u ovom hadisu inde sultani džairi. Ovo inde šta znači? Ko uči arapski jezik? Kod, šta znači inde? Kod da mu dođeš i da ga kritikuješ. Kažu islamski učenjaci, ovo je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme stavio na stepen džihada i to najboljeg džihada. Zašto? Braćo, kad čovjek izađe u džihad, kad izlazi u džihad, na bojno polje, na šta računa? Na šta računa? Emma nasru. Ili pobjeda ili poraz. Odnosno, ili pogibija, ili se vraćaš kući sa bogatim plijenom. Stoga onaj kad ode nepravednom vladaru da ga savjetuje, na šta računa? Ili na sablju, ili da će uspjeti u svome nasihatu ili savjetovanju. Ne kritici. A ne da se popneš na mimber kilometrima ili hiljadama možda kilometara daleko i ti kritikuješ njega. I kažeš, ovo je džihad. Ovo je najbolji, kaže džihad. Međutim, u hadisu kaže šta? Inde hakim il džairi. Kod nepravednog vlada, da mu odeš tamo na vrata i da mu kažeš. A rekli smo, braćo moja draga, da se ne smije dogoditi da tvoje otklanjanje lošeg dijela bude negativna posljedica, odnosno da bude veća šteta nego korist. Osim, kažu islamski učenjaci, mijenjanje rukom, kad smo govorili, jeste da ako si ubijeđen da će, ako bude šteta, samo tebi nanešena, dozvoljeno ti je. Da odeš da posavjetuješ, da otkloniš neki munker i znaš dobro, izvagao si sve, šta više, najmaksimalnije, mogu me ubiti, mene. Mogu mene samo zatvoriti. Mogu mene pretući. Nikog više, u redu, idemo. Ali ako će to proizvesti šire posljedice, jok. Bilježi imam Hafiz, ovako ćemo reći, Halal, u svome dijelu Al-amru bil ma'rufi wa nahyu 'anil munkar. Ovo djelo je obraćao ispred nas. I da Allah nagradi jednog brata koji mi ga je olakšao da dođe do mene. Četvrto hidžretsko stoljeće, braćo, već su islamski učenjaci pisali o naređivanju na dobro i odvraćanju. Naređivanje na dobro i odvraćanju za četvrto hidžretsko stoljeće. Čitava knjiga o tome. Sa lancima prenosilaca, mora se analizirati, ali se izvlači pouka ogromna. Četvrto hidžretsko stoljeće. Vratite se na ta stoljeća i uzimajte kako su islamski učenjaci govorili po tom pitanju. Naćete danas da neko napiše naređivanje na dobro i odvraćanje od zla, takozvane knjiga koja je takozvane menheđije.
Ovo samo ja stavim, vakuo je i gotovo. I saberem rivajete i govor ženjaka koji meni pašu. I servira me čitalačkoj publici, evo vam vakuo. I dođe neko sad pred vas i to vam on samo čita i komentariše. I vi ne znate za drugu. Međutim, oni koji su živjeli prije su bili pravedni. I sakupi sve što zna o toj tematici, što je zapamtio od selefa i od ashaba i od Allahov poslanika i plasirati lijepo. Hafiz braćo Halal je poznat po tome što je sakupio akidu imama Ahmed ibn Hanbala. Napisao je svoje djelo Sunne, koje ima 7 tomova. I u njoj je dobar ili veliki dio govora imama Ahmeda po pitanju akidetske mesela. I hvala Allahu da to posjedujemo. Jer da toga nema, mogli bi nas svašta poturati. Između ostaloga, Hafiz Halal u ovome dijelu navodi govor imama Ahmeda po pitanju naređivanja na dobro i odvraćanja od zla. I mi smo jedno spomenuli prošli puta, i to iz Mesail od njegovog sina Saliha. Dijelo El Mesail koje je prije njegov sin Salih. Iman El Mesail od Ibn Hanija i tako dalje. Gdje kaže imam Ahmed kada govori o mijenjanju rukom, kako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kad neko od vas vidi neko loše djelo, neka ga zamijeni čime? Bijedi sa svojom, kaže, rukom. Ha. Šta je rekao imam Ahmed? Et tagjiru bil jed lejse bi sejfi wa silahi. Mijenjanje lošeg djela, kako došlo u hadisu, sa rukom, ne znači da mora biti šime? Sa sabljom i oružjem. Doći kod nas, čim pročitamo ovaj hadis koji bilježi imam Muslim, koji smo toliko puta spominjali, da mora insan zemlji, odmah šta? A to mora biti. Jok. Naveli smo primjer koji je kod Buharije, kako je jedan od ljudi, odnosno kod muslima smo navodili primjer, uzeo Mervana, koji je se penjao na mimbe pa ga povuku. Kaže, zamijenio si sunnet. Nije ga uzeo sablju, nego rukom povuka za odjeću. Hej, mijenjaš sunnet. Ej nam. Između ostaloga, navodi Halal u istom ovom dijelu, rivajet. Gdje kaže ima Mahmed, la te to arvad li sultan. Nemoj slučajno da se opireš vladaru. Ovo ćemo prokomentarisati. Fa inne sejfehu meslulun. Jer je, kaže, njegova sablja oštra i sprema te čeka. Podignuta sablja. Šta znači ovo, braćo? Mora se vladar posavjetovat. Mora se vladar posavjetovat. Kada vladar znači postupa suprotno Allahove knjizi, sunnetu Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, mora se posavjetovat. Mora se posavjetovat. Vladar od muslimana, halifa, namjesnik ili bilo koji drugi. Savjetuje se. Taktika savjetovanja je ovdje opipljiva. Ako budeš upotrijebio pogrešnu taktiku, na šta ćeš naići? Na njegovu sablju koja je oštra i koja je čeka. Jel on ima oko sebe vojsku? Ima vojsku? Ima. Samo naredi. Braćo moja draga, vi znate za Hadžadž ibn Jusufa. Govorili smo o njemu. Jel ga ko ubio ili umro prirodno smrću? Da li zna neko od vas? Prirodno smrću umro. Najveći nasljednik gotovo u umetu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. 120.000 muslimana ubio, kako navodim imam Tirmizi u svome sunenu. Sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Među njima hiljade učenjaka. Hiljade učenih ljudi, najučenijih koje vrijeme tada imao ih. Od njega je Sejid ibn Džubej bježao, Ibrahim Nehaj je bježao, najveći iman umeta. Bježali od njega. Skrivali bi se da ih ne nađe. Je li umro prirodnom smrću? Prirodnom smrću umro. Braćo, koliko je upora protiv njega bilo? Koliko hoćeš. Podigne se učenjaci, podignu se ljudi da ga zbace, da ga... Ali oni ostali na vlasti. Zašto? Jer je sa njim horde. Zato kažu islamski učenjaci, neće se podirati, podizati pobuna protiv vladara koji je nepravedan, musliman, nepravedni vladar, ili onaj koji je dokle god nevjernik i dokle god ne prevladava, šta? Da će ta pobuna uspjet,
Ne hoće li neće, hoće li neće. Ili znamo unaprijed da ćemo izgubiti. Dobro, šta ako izgubiš? Oš ti samo stradat? O zalima strada svi oni koji su iza tebe. I žena, i djeca, i oni koji su nevini i svi ostali. Zato ovo pitanje, braćo, i te tak, i te kako važni prirode. I mi ćemo o njemu nastaviti u našim sljedećim druženjima. Aqulu qavli hada, wa astaghfiru Allah li wa lakum.